Dobroveče, poštovani gledaoci. U centralnom Zenica Info donosimo. Radnici Markog uglja Zenica i danas nastavili radnički neposluh zbog blokiranog računa, kasnih plata i topli obrok. Gradonačelnik Zenice sa predstavnicima rudnika Markog uglja potpisao sporazum o izmirenju dugovanja rudnika prema gradu. Zbog kvara koji se desio jutros na vodovodnoj liniji, zatvoren dio Jevrejske ulice. Radnici Vika saniraju kvar. Na ulaznoj kapi rudnika Zenica i danas je istaknut natpis radnički neposluh, što znači da nema proizvodnje uglja u dva proizvodna pogona, Stara jama i Raspotoče. Uprava preduzeća pokušava obnoviti proizvodni proces, no ne nailazi na pozitivnu reakciju. Proizvodnja je obustavljena u četvrtak 25. maja u drugoj smjeni, a razlog je kašnjenje u isplati aprilske plate i neizmirenih rata radničkih kredita prema bankama, kao posljedica blokade računa preduzeća na više milijonski iznos. Ni danas nije bilo novih informacija o mogućnosti razrješenja aktuelnog stanja, a pokušaj menadžmenta da putem spiska traži zainteresovane za rad nije donio nikakav rezultat. Imamo informaciju, oni gore iz vlade, elektroprivrede, igraju se gluhi telefona, ali ništa zvanično. Jedino novo što ima od petka, možda sam vam javio, možda nisam, da je direktor naredio izjave da pišu neki radnici koji hoće rad. I valjda su neki pisali, evo mi smo jutro stražili proizvodnju, da vidimo od petka, od druge smjene do jutro, koliko su dali, evo proizvodnja, Raspotoče i Stara jama, kolika je, ništa, nula bodova. Znači, proizvodni radnici neće da rade. Ništa se novo nije desilo preko vikenda, bar u pogledu pozitivnijeg rješenja ove situacije koja se dešava u Zenici. Naravno, uprava i ljudi koji rade po kancelarijama su potpisali izjave od strane, upućeno od strane direktora, da li želi da radi ili da ne želi raditi, da li podržavaju ili ne podržavaju neposlu. Ti ljudi su radili, radnici iz proizvodnje ne želi da radi. Direktor rudnika Zenica Mensur Hukić donio je u petak 26. maja naredbu kojom je naređeno ovlaštenim licima da shodno novonastaloj situaciji utiču na radnike da redovno i uredno izvršavaju svoje poslove i zadatke kako bi se pokrenula proizvodnja i stekli uslovi za poboljšanje finansijskog stanja u društvu. Ja sam njemu sad rekao, evo drugu smjenu, gospodine, vi na Staru jamu ili Raspotoče tehnički direktor, na jednu jamu, ti na jednu. I vi ako možete radnike ubijediti da idu raditi, džaba, znači regres, topli obrok jedan kasni, plata martovska nije isplaćena, čitava, evo plata, ona aprilska nije isplaćena, penzioneri koji su otišli od ove godine, nije im marka uplaćena, pitaju se oni kako ti ljudi preživljavaju, ne pitaju, nego nama ljudi ovdje dolaze, on stop, on je meni poslao pismo da mi vidimo ko sindikat, šta ćemo dalje u ovoj situaciji? Pa gospodine, vi imate menadžera, preko 20 menadžerskih ugovora. Blokada računa Zeničkog rudnika dostigla je ukupan iznos od oko 4 miliona i 700.000 maraka, pri čemu za isplatu prispjele plate nedostaje 1 milion i 400.000 maraka. Upravni odbor samostalnog sindikata radnika rudnika Federacije BiH uputio je danas resornom federalnom ministarstvu i javnom preduzeću Elektroprivreda BiH kao i upravi Zeničkog rudnika zahtjev za hitno izjašnjavanje povodom stanja u ovom rudniku, odnosno održavanje zvaničnog sastanka najkasnije utorak 30. maja. Za Zenica Info, Šerif Babić. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović potpisao je sa rudnikom Markog uglja Zenica sporazum o načinu i rokovima izmirenja duga po osnovu izvršenih rješenja, a na ovaj način riješen je dugogodišnji problem blokada računa po osnovu ovog duga. Naime, prema sporazumu strane su se usaglasile kako dugovanje rudnika Markog uglja Zenica prema gradu Zenica na ime obračunatih kamata za glavni dug iznosi ukupno 2 542 468 konvertibilnih maraka. Dogovoreno je kako će cjelokupan iznos duga u iznosu od 2 542 462,87 konvertibilnih maraka rudnik Mrkog uglja Zenica platiti u 30 mjesečnih rata, počev od 1. septembra i to prvih 6 rata u iznosima po 98.435 konvertibilnih maraka i jednu ratu u iznosu od 98.457,87 konvertibilnih maraka.
Poštivanjem ovog sporazuma, čije sam postizanje i potpisivanje i ranije inicirao, spriječit će da rudarima bude blokiran račun. Dakle, blokada računa rudnika više neće biti uzrokovana po osnovu duga prema gradu Zenica, ukoliko se bude poštovao sporazum. Drago mi je da smo konačno prevazišli ovaj problem, budući da itekako poštujem komorate koji zarađuju hljeb sa 7 kora, rekao je gradonačelnik Kasumović. Podsjetimo, dogovor o zaključenju ovog sporazuma postignut je 5. aprila na sastanku u gradskoj upravi sa gradonačelnikom Zenice, kojim su, između ostalog, prisustvovali predstavnici rudnika mrkog uglja Zenica i Elektroprivrede BiH. Saopćeno je iz Odsjeka za protokol i informisanje gradske uprave Zenica. Iz javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zenica danas su saopćili da je došlo do kvara na vodovodnoj liniji DN250 na dijelu Jevrejske ulice između raskrsnica sa Titovom ulicom i bulevarom Eshera Jeze Arnautovića na lokalitetu Stara Pijaca. Ekipe javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija su hitnom intervencijom odmah izolovale oštećeni dio cjevovoda, čime je obezbijeđeno uredno vodosnabdijevanje za sve potrošače. Odmah je izvršeno i sapiranje i čišćenje kolovoza na saobraćajnici bulevar Eshera Eze Arnautovića kako bi se osiguralo neometano odvijanje saobraćaja. Uzmejući u obzir da je kvar nastao na cjevovodu starosti blizu 60 godina, te obim oštećenja na saobraćajnici, javno preduzeće Vodovod i kanalizacija će izvršiti totalnu rekonstrukciju oštećenog cjevovoda na pomenutom dijelu Jevrejske ulice. Tokom dana će biti izgrađeno projektno rješenje te izvršeni odgovarajući pripremni radovi kako bi radovi na rekonstrukciji cjevovoda mogli započeti sutra. Za vrijeme izvođenja radova doći će do potpune obustave saobraćaja. Gradska uprava raspisala je javni poziv za dodjelu podsticajnih sredstava namijenjenih za oblast privrede u 2023. godini na području grada Zenice. Javni poziv ostaje otvoren do 9. juna. Riječ je o mjerama koje gradska uprava realizuje još od 2018. godine. Cilj je, kako kaže naša sagovornica, jačanje zeničke privrede te zapošljavanje novih ljudi. 6 mjera koje sam već i navela je u oblasti privrede, znači za startup preduzeća 90.000, za startup preduzeća u oblasti IT tehnologija, tu su i mala i srednja preduzeća i mala i srednja preduzeća u oblasti IT tehnologija. Ove godine smo svakako odlučili jednu mjeru dati za žensko poduzetništvo, gdje ćemo podržati naše žene u gradu Zenici, a svakako su tu i tradicionalni zanat. Svako ulaganje u privredu je ulaganje u bolju i kvalitetniju budućnost za sve građane Zenice, tvrdi naša sagovornica. Možemo se pohvaliti da svake godine ima nekih 30 startup preduzeća, tu su svakako i mala i srednja preduzeća koje sufinansiramo za razvoj konkurentnosti i tu je naravno i subvencija doprinosa. Mi pratimo naše firme i možemo da kažemo da je dosta njih koristi i naš poslovni inkubator u našoj industrijskoj zoni, poslovnoj zoni Zenica. Tako da jedna jako, jako lijepa stvar. Prošle godine smo ušli u projekat sa Evropskom unijom gdje se sufinansira i također samozapošljavanja. 6 preduzeća je zaposleno, otvoreno prošle godine i zaposleno je već neki 10 ljudi. Taj projekat realiziramo usred potpisivanja ugovora za novih 7 kandidata koji su dobili sredstva putem Evropske unije. Javni poziv za dodjelu podsticajnih sredstava namijenjenih za oblast privrede u 2023. godini na području grada Zenice ostaje otvoren do 9. juna, a obrasci i zahtjevi se mogu preuzeti na zvaničnoj web stranici gradske uprave. Mi smo jako sretni da možemo svake godine podržati zeničku privredu i evo još jednom pozivamo naše građane koji žele da pokrenu svoje preduzeće ili da podrže. Mi finansiramo znači do 5.000 maraka, subvenciju doprinosa i subvenciju kupovine mašina. Za ove namjene iz gradskog budžeta bit će izdvojeno 300.000 konvertibilnih maraka. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine i 5 fakulteta iz BiH, među kojima su i Mašinski i metaloško-tehnološki fakultet Zeničkog univerziteta, potpisali su sporazum o saradnji industrije i istraživačkih institucija na unapređenju zelenog poslovanja u našoj državi. Dio je to dvogodišnjeg projekta
okolinski prihvatljivo upravljanje postojanim organskim zagađujućim supstancama u industrijskom i sektoru upravljanja opasnim otpadom u Bosni i Hercegovini, kojeg provodi UNDP uz financijsku podršku Švedske. Cilj pomenutog sporazuma je podsticanje naučno-istraživačkog rada u oblasti zelenog poslovanja, te podizanja konkurentnosti industrija na domaćem i inostranom tržištu. Definisane su oblasti saradnje kao i same aktivnosti koje će biti realizovane u periodu od 2 godine, a kao najvažnije zadatke Metalurško-tehnološkog fakulteta u Zenici, njegov dekan navodi da su tehnička obuka, ispitivanja i savjetovanja, dakle, kadrova iz industrijskih pogona i postrojenja, a sve u cilju očišćenja, odnosno, dakle, uklanjanja tih nekakvih otpada koji su danas opšte prisutni u industrijskim sektorima. Također i obrazovanje novih kadrova i sva moguća, dakle, podrška kada je u pitanju fakultet industrijskom sektoru. Budući da je Mašinski fakultet Zeničkog univerziteta već decenijama elektromotorna sila razvoja Srednje Bosne i Zeničko-Dobojskog kantona, smatramo da je ovo samo jedna od dodatnih linija saradnje između fakulteta i privrednog sektora, ističe prodekan za naučno-istraživački rad i međunarodnu saradnju Zeničkog mašinskog fakulteta. Radi se o programu zelene hemije, odnosno zelenih inovacija i poslovanja, gdje Mašinski fakultet svakako može da odgovori na to i već odgovara i reformirao Centar za energetsku efikasnost, koji ima zadatak da promoviče zelenu platformu, zeleno poslovanje i inovacije, te da na taj način bude servis privredi. Naravno, istovremeno prateći ono što radi privreda i ono što su najbolja rješenja u svijetu. Uloga Zeničkog mašinskog fakulteta između ostalog je i savjetovanje inženjera i privrednika, a na tom fonu, kako najavljuju, već u junu će organizovati savjetovanje inženjera Centralne Bosne o inovacijama te poboljšanjima, ali i o problemima iz oblasti energetske efikasnosti, obnovljivih izvora energije, sistema ventilacije i klimatizacije, kao i grijanja. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Gradska uprava Zenice je za potrebe grada kupila 6 javnih satova ukupne vrijednosti blizu 98.000 konvertibilnih maraka. Opremu i satove koji su postavljeni 2019. godine na mjesto starih satova u Zenici osigurao je NEC Electric Gradačac. Postavljena su 4 trostrana sata modernog dizajna s direktnim LED osvjetljenjem, te 2 trostrana totem sata od inoksa sa temperaturnom sondom. Za sve građane Zenice koji su emotivno vezani za onu staru rečenicu "nađemo se kod sata", nije bitno radi li ili ne radi sat. Bitne su im uspomene koje ti satovi bude. Na sreću, sat kod robne kuće Bosna radi i na pitanje koliko puta ste se nalazili kod sata, naš sugrađanin Dragan odgovara. Bezbroj puta, bilo je to jako interesantno u ono vrijeme, nije bilo ni mobitela, nije bilo nikakvih ovih, što se kaže sada, elektronskih situacija. Uglavnom, bila je riječ, dođemo, vidit ćemo se, i najčešće je bilo, nađemo se kosat, to je bilo ono bitno, da prepoznatljivo da je to taj dio u principu. Ako kažemo da se nađemo upet kocata, upet je kocata, nema kašnjenja, nema ništa, pogotovo raja kad je u pitanju, kad trebamo niz dalje ići. Nažalost, od 6 novih javnih satova koji su postavljeni 2019. godine, već duže vrijeme ne rade svi. Poslali smo upit Sektoru za ekologiju i komunalne poslove u gradskoj upravi, koji su zaduženi za javne satove, u kojem smo zatražili informaciju ko ih održava, da li svi rade, koliko je sredstava u budžetu grada planirano za održavanje, odgovor iz Sektora za ekologiju i komunalne poslove u gradskoj upravi objavljujemo u cijelosti. Poštovani, shodno vašem upitu za održavanje javnih gradskih satova u gradu Zenica, dostavljamo vam sljedeće informacije. Grad Zenica je 2019. godine putem postupka javnih nabavki vršio rekonstrukciju i sanaciju javnih gradskih satova, kao i nabavku 4 komada trostranog sata i 2 komada trostranog totem sata izgrađenog od inoksa. Shodno predmetnom ugovoru, izvođač je imao obavezu i održavanje predmetnih satova.
Obzirom da je garantni rok istekao u 2023. godini, Sektor za ekologiju i komunalne poslove planira pokrenuti proceduru javne nabavke za održavanje istih. Satovi su postavljeni u ulici Školska, Talića Brdo, Derviša Imamovića, u ulici Londža, dok su totemski modeli sata postavljeni u ulici doktora Abdulaziza Aska Borića i na kružnom toku kod železničke stanice. Za Zenica Info, Tajib Bajramović. Nogometni klub Čelik dobio je licencu za učešće u MTL prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine za predstojeću sezonu 2023-2024. Na osnovu dostavljene dokumentacije u sklopu procesa licenciranja, drugostepena komisija Nogometnog saveza Federacije Bosne i Hercegovine potvrdila je da nogometni klub Čelik ispunjava sve potrebne uslove, sportski, infrastrukturni, administrativni, zakonski i financijski kriteriji, za učešće u MTL prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine za sezonu 2023-2024. Ovim putem želimo da se zahvalimo svim navijačima na ukazanom velikom povjerenju i razumijevanju nakon odluke prvostepene komisije. Slijedi doigravanje, saopćili su na službenoj stranici nogometnog kluba Čelik. Podsjetimo, proteklog vikenda nogometaši Čelika su slavili još jednu pobjedu. Ovaj put bili su bolji od Azota u Vitkovićima sa 3-1. U Slovenskoj Bistrici održan je 23. atletski miting Memorial Stepšnika Inštimca, na kojem je u disciplini bacanje kugle Bosnu i Hercegovinu predstavljao Mesut Pezer. Naš takmičar je kuglu bacio na daljinu od 20 metara i 25 centimetara, što je bilo dovoljno da osvoji drugo mjesto na ovom atletskom mitingu. Nisam zadovoljan današnjim nastupom, zadnjih 10 dana ne treniram punim kapacitetom zbog bola u prstu, koji će, nadam se, uskoro biti riješen i nastavit ću sa punim trenažnim procesom, kazao je Pezer nakon takmičenja u Sloveniji. Za Sport Info, Nedžad Glibo. Pratili ste centralni Zenica Info. Ostale aktualnosti potražite na našem web portalu zenicainfo.ba. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.